Sabor Vrela Homolja ove godine bit će održan u subotu 6. jula. Uobičajeni raspored dešavanja počinje u 7 sati izjutra Žagubica Fly takmičenjem u sportskom ribolovu, gdje se očekuju ribolovci iz opštine Žagubica i drugih mesta. U 10 sati startuju Zlatne ruke Homolja, takmičenje u pripremi tradicionalnih jela i prikazivanje starih zanata, kao i gastro karavan. Sve se to dešava na platovu iznad Vrela Mlave od 10 do 17 sati. U 12 sati na scenu stupaju kulturno-umetnička društva i njihov program traje sve do 19.30. U 17 sati proglašenje pobednika i dodala nagrada. U 17.20 do 19.30 Homoljsko poselo, nastup izvornih folklornih grupa, a od 20 sati do 22.30 koncert Slavice Ćuktaraš i Stevana Sekulića. Nakon koncerta do ponoći na redu je drugi rock koncert. Svi sadržaji i događaji održavaju se na platovu iznad Vrela Mlave, organizacija Turistička organizacija opštine Žagubica, generalni sponzor Banka Poštanska štedionica, generalni pokrovitelj Sabora Vrela Homolja, opština Žagubica.